Ostalo je manje od mjesec dana do održavanja prvog sajma sporta Republike Srpske. Za sada je prijavljeno učešće 40 sportskih saveza. Veliku i značajnu ulogu predstavlja i učešće Fakulteta fizičkog vaspitanja. Organizaciju ove sportske manifestacije na sebe je preuzelo Ministarstvo porodice, omladine i sporta uz podršku grada Banja Luka. Grad Banja Luka i Republika Srpska zaslužuju svojim sportskim rezultatima da imaju po prvi put ovde u organizaciji ministarstva sajam sporta, da prikažemo sve one rezultate, da prikažemo sve one dobre stvari koje su dešavale u proteklih godina ili decenija koje su bile ovde na prostoru Republike Srpske. Svaki sportski savez imaće svoj štand na kojem će predstaviti i demonstrirati sportove kojima se bave. Planirana su i tri predavanja na temu sporta. Ciljna grupa manifestacije su djeca školskog uzrasta. Svako dijete posle sajma koje se upiše ili počne da se bavi bilo kojim sportom, mislim da je sajam uspio. Naravno, neće sigurno biti to jedno, dvoje ili troje djece. Bitno nam je da i svi sportski savezi koji učestvuju na sajmu sporta prezentuju svoje sportove, odnosno ono čime se oni bave. Kao specijalni gosti do sada su svoje učešće prijavili brojni uspješni sportisti koji će uveličati sam događaj. Poziv je upućen i Ministarstvu omladine i sporta Srbije, zatim Bokserskom savezu Srbije, a očekuje se dolazak i Dragana Đajića. Ljudi koji su nam potvrdili da uveličaju ovaj naš sajam su predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije, gospodin Božidar Maljković, predsjednik Saveza za školski sport, gospodin Tanasković, naravno i svi oni naši sportisti sa prostora Republike Srpske koji su i svjetski i olimpijski šampioni, tako da stvarno ovaj događaj možemo da svrstamo u veće događaje koje će se dešavati ove godine u gradu Banja Luci. Sajam je najavljen za 13. maj u prostorijama Banjalučkog velesajma. Ulaz je besplatan, a najavljen bogat program biće prilagođen svim starosnim kategorijama. Ove godine sajam će trajati jedan dan, a organizatori se nadaju da će narednih godina ovo biti tradicionalna manifestacija, jer, kako kažu, to zaslužuje i Banja Luka i Republika Srpska.